U Prijepolju je održana 5. sjednica Skupštine grada sazvana po hitnom postupku. Na dnevnom redu našla se 11 tačaka o čemu je govorila sekretar Skupštine Azemina Kozica. Između ostalog našlo se rješenje o usvajanju odnosno o postavljenju štaba za vanredne situacije opštine Prijepolje kao i set poreskih odluka i to odluka o izmeni i dopuni odluke o visini poreza na imovinu u opštini Prijepolje, koeficijentima za utvrđivanje poreza na imovinu za nepokretnosti obveznika za koje se vode poslovne knjige opštini Prijepolje, prosječnim cenama kvadratnog metra nepokretnosti na osnovu kojih je za 2016 utvrđena osnovica poreza na imovinu za nepokretnosti koje se nalaze u najopremljenijoj zoni opštine Prijepolje za obveznike koji ne vode poslovne knjige. Usvajanjem seta ovih poreskih odluka umanjit će se porez na imovinu u 2017. godini i to za zemljište koje se pretežno nalazi u četvrtoj zoni i ima kvalitet loš, to jest katastarsku klasu. Zakonska obaveza za objavljivanje ovih poreskih odluka je 30. novembar 2016. godine, a odluke se primjenjuju od 1. januara 2017. godine. Predsjednik opštine i odbornik SNS-a gospodin Dragoljub Zindović je istakao da je sazivanje ove skupštine ispunilo sve uvjete hitnosti, dodajući da opozicija, kako kaže, svojom nekonstruktivnošću pokušava obmanuti građane Prijepolja. Prva tačka je potvrda te hitnosti upravo zbog toga jer smo imali porast vodostaja na reci Lim i izlivanje na kritičnim područjima u dva naseljena mesta i štab je neprekidno zasedao bez obzira što nije imao skupštinsku potvrdu. Znate sami da formacijski štab predlaže predsjednik opštine, a da ga usvaja skupština. Mi smo danas zadovoljili tu formu da ima i taj legitimitet štab zato što su ovo periodi godine kada možemo očekivati i elementarne nepogode u vidu ne samo kišnih nego i snežnih padavina. Svima je to jasno da je neophodno pred izvesnog vremena, odnosno na prošloj skupštinskom zasedanju nismo mogli imenovati članove štaba zato što nije došlo do postavljenja direktora u javnim preuzećima koje su formacijski članovi opštinskog štaba za vanredne situacije jer su ljudi bili podneli ostavke. Na istoj sjednici nismo mogli da imenujemo vršioce dužnosti i da istovremeno izaberemo štab za vanredne situacije. To je potpuno jasno svima. Međutim, opozicija po svaku cenu hoće da opstruira rad i vidjeli ste da u prvoj tačci se nije govorilo o sastavu štaba, nego su pojedine opozicione odborničke grupe iznosile svoje političke stavove i uglavnom probale malo da zbune javno, što im nadam se nije pošlo za ruku. Od 41. sjednici su prisustvovala 34 odbornika. Odbornik BDZ Sandžaka u Skupštini Prijepolja Mohamed Bašić navodi da je još jedan od razloga hitnosti sazivanja ove skupštine i nametnuta zakonska odredba, kao što je porez za imovinu koji se mora po zakonu usvojiti do 30. novembra. Želim da naglasim da je hitnost, to je stvarna skupština zakazana za današnji dan iz prostog razloga što se nametnula neke zakonske odredbe kao što su porez na imovinu koji se mora po zakonu usvojiti do 30. novembra tekuće godine za narednu godinu kako bi lokalna samouprava mogla obaviti obračun poreza na imovinu kako fizičkih tako i pravnih lica. Ono što jeste činjenica danas da opozicija pokušava opstruirati rad ove skupštine i predstavnika lokalne samouprave koja je na demokratski način izabrana od predstavnika svojih građana. Također moram naglasiti da štab za vanredne situacije je morao biti izglasan na ovoj vanrednoj skupštini jer smo imali nedavno poplave od Lima koje su se izgleda ponašto napravili su velike štete u naselju Brudarevo kao i u naselju Zalugu u opštini Prijepolju. Odbornik Nove Srbije Milan Gačević ističe da je tačaka po hitnom postupku trebalo da ima 30, što, kako navodi, govori o nagomilanosti problema koji su ostali nakon vladavine SDP-a. Kad su u pitanju tačke dnevnog reda koje treba da se reše po hitnom postupku, mi smo mogli da ih imamo već 30 na dnevnom redu. Međutim, pošto smo ozbiljni ljudi, predstavljamo ozbiljne političke partije, ne možemo da stavimo to sve odjednom, jer jednostavno nema dovoljno sredstava u opštini Prijepolje da bi rešili nagomilane probleme posle vladavine Sandžačke demokratske partije, znači posle njihovih 12 godina razaranja ove opštine. Mogli smo da stavimo i problem smeća u Prijepolju, koje je alarmantno, mi faktički više nemamo gde da iznosimo smeće iz Prijepolja. Mogli smo da stavimo dnevni red i problem grejanja, svake minuta je pitanje kad će grejanje da stane u Prijepolju. Mogli smo da stavimo i problem vodosnadbevanja u seoskim mesnim zajednicama u Brodarevu. Sećate se onog vodovoda koji su tri puta otvarali, još vode u Brodarevu nema. Mogli smo da stavimo
tačku dnevnog reda i dugovi u komunalnom preduzeću koji iznose preko 90 miliona dinara. Mogli smo da pričamo mi danas da bi njima odgovorili o aferama koje su oni pravili. Sećate se afere Mazda, sećate se afere Dušeci, sećate se afere Uglja, afere Mazuta. Međutim, ko odgovorni predstavnici političkih partija, stavili smo samo ono što može da se danas diskutuje, da se razgovara, da se usvoji na dnevnom redu kako bi mogla normalno da funkcioniše ova nova vlast u Prijepolju. Opširnije sa pete sjednice Skupštine u Prijepolju u emisiji Tema dana odmah nakon dnevnika.